U 49. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Intervju sa Mijom Ristić, Dunjom Marić, Dušicom Popovski, Nikolom Jovićem, Filipom Đokićem i Aleksom Mirkovićem posle dodele nagrada Tipsarević mali igrač 2018. Stefan Đurašinović, pregled nedelje, domaći turniri. Marko Nešić je pregled nedelje, međunarodni turniri. Sada da pitamo najbolje tenisere Srbije do 10 i 12 godina, šta je ono najlepše, čega se sećaju iz 2018. godine? Mije? Pa, ja imam, osvojila sam 4 u 12. Onda sam osvojila letnje državno prvenstvo do 12 godina. I ono što smo bili sa reprezentacijom, osvojili smo 7 mesta na evropskom prvenstvu. Malo mi je svaka čast. Dunja, takođe za sve. Pa, meni su najlepše uspomene. Iz reprezentacije, igrala sam 3 finala ETA turnira i osvojila sam 6 dublova, 4 ETA i 2 državna do 12. do 14. Igrala si prošle godine finala, tako, do 12 godina. Da. Aleksa, ti si stvarno imao mnogo uspeha, nisi slučajno osvojio prvo mesto, pa da me podsjeti. Najlepše uspomene što sam osvojio kup Nada, prvenstvo Vojvodine i kup Srbije. A imao si puno i drugih titula, to su da. Dobro, hvala ti Nikola. Pa imao sam finale ekipnog prvenstva do 14 godina. Osvojio sam prvu kategoriju do 14 godina u Nišu. Igrao sam finale Mastersa. I igrao sam polufinale Dubla na Tipsarević. Eto. Hvala ti. Filipe, kako je prošle godine, ja se sjećaš, šta su bili najveći uspjesi? Pa, prošle godine najbolji uspjeh mi je bio finale Kupa Srbije, 20 godina i sad ne može se setiš. Možda se setiti. Dušice? A ja sam iz prošle godine osvojila državno. To je onaj kup se bio, tako? I igrala sam puno finale. I poslednje pitanje, koji su vaši teniski snovi? Pa, moj tenis snov je da postanem prvi reket sveta. Kao moji domovi, Đaković. Hvala ti, Dunja. Pa, moja želja je da uspem u tenisu, da nekada dostanem na prvo mesto. Hvala ti. Aleksa? Pa, isto ovo je da postavim na svetu. Najbolji na ATP turniru. Znači, ne mora na svetu samo da vidite. Moja želja je da se bavim profesionalnim tenisom. Dobro, Dušice? Moja želja je da budem najbolja na svetu i da nastavim da vidim. Hvala vam puno i želimo da vam se ostvare ti snovi. Hvala. Hvala puno. Stefan Đurašinović i Nevena Janošević su pobednici memorijala Miroslav Ratković prve kategorije do 14 godina u TK Gazela u Beogradu. Ognjen Milić i Jelena Gojković su finalisti. Pobednici Šacinog memorijala do 12 godina u TK Dinamo su Dušica Popovski i Vanja Nikolić, drugi su Tina Miletić i Dušan Baždar. Pobednici prvenstva Vojvodine do 14 godina u TK Vojvodine u Novom Sadu su Lana Agbaba i Filip Đokić. Finalisti su Staša Terzić i Mihajlo Kovljen. Luka Đurđević je pobednik OP Šapca druge kategorije do 12 godina u TK Stari Grad, a Uroš Bogičević je drugoplasirani. Pobednik OP Beograda za mladiće do 16 godina u TC Master je Vanja Vojinović, a Lazar Dimitrijević je finalista. Maja Miščević je pobednica OP Beograda za devojke do 16 godina u TK Setnet, druga je Hristina Ljuba. Teniserke TK Đukić iz Beograda i teniseri TK Stari Grad iz Šapca su osvojili titulu na ekipnom prvenstvu Srbije do 14 godina u TK Sloboda, finalisti su dečaci iz TK Gazela i devojčice iz TK Taž. Vanja Nikolić i Helena Radman su pobednici OP Čačka prve kategorije do 12 godina u TK Sloboda. Milan Radojičić i Jelena Milutinović su osvojili drugo mesto.
Petar Ćertić je osvojio OP Beograda do 14 godina druge kategorije u TK Marina Aza, drugi je Jovan Bjelobrk. Milica V. Milosavljević je pobednica OP Beograda do 14 godina druge kategorije u TK Top 10, druga je Gaja Đuričković. Nikola Lazić je osvojio OP Beograda do 10 godina u TK Đukić, drugi je Igor Perić. Helena Vlajić je osvojila OP Beograda do 10 godina u TK Topako, Ana Jurišić je drugoplasirana. Pobednica OP Ćuprije do 16 godina u TK Slavija je Jovana Nikolić, a druga je Milica Stošović. Lena Krunić je bila najbolja na OP Kragujevca narandžastog nivoa u TK Puma, druga je Danica Marjanović. Marko Nešić je i u singlu i u dublu osvojio ETA U12 turnir druge kategorije Inko Prob Cup u Banja Luci. Jana Premović je osvojila drugo mesto u singlu na ETA U12 turniru prve kategorije u Kopru zajedno sa Aleksandrom Stevanović, igrala je u finalu dubla, kao i Vuk Krušić sa Rustom Derepaskom. Milica Antonić i Luna Vujović osvojila drugo mesto do 14 i do 10 godina na finalnom turniru Champions Bowl u Umagu. Natalija Senić i Mihajlo Radosavljević su pobednici ITF Zlatibor Open 5. razreda u TK Zlatibor Springs. Marko Miletic finalu dubla i bio četvrtfinalista singla na Junior Slovenia Open U14 u Kopru.